Poštovani proizvođači, nalazimo se u usevu pšenice gde nas uskoro očekuje neizostavni prolećni tretman, takozvani prvi tretman pšenice. Suzbijanje korova predstavlja značajan deo zaštite pšenice. Octanus je nov proizvod naše kompanije koji se u pšenici može primeniti do faze zastavičara. Najbolji moment primene Octanusa je period kada korovi počinju da ugrožavaju normalan razvoj pšenice, pri čemu postižemo i maksimalan herbicidni efekat na korovske vrste. Octanus odlikuje mala količina primene i laka manipulacija. Octanus je efikasan u širokom temperaturnom opsegu. Štetni insekti mogu značajno uticati na smanjenje prinosa. U tu svrhu koristimo proizvod Polux, širokog spektra delovanja. Pokazuje veoma brz efekat delovanja na ciljene štetočine. Obilaskom terena utvrđeno je prisustvo najznačajnijih biljnih bolesti kao što su lisne rđe, septorije, pepelnica, a u ječmovima je prisutna i mrežasta pegavost. Koje su to rešenja za suzbijanje najznačajnijih biljnih bolesti? To su svakako proizvodi Akord ili Pilon. Akord je sistemični fungicid širokog spektra delovanja. Akord je proveren, pouzdan preparat, često korišćen u praksi. Osim Akorda, odlično rešenje predstavlja i proizvod Pilon. Pilon odlikuje brzo usvajanje. Ne postoji rizik ospiranja kišom jer se preparat brzo apsorbuje vegetativnim delovima biljke. Nakon primene, Pilon obezbeđuje dugotrajno delovanje na prouzrokovače bolesti. Na terenu je već nakon prve sezone primene pokazao izuzetnu efikasnost u suzbijanju najznačajnijih bolesti pšenice. Osim u pšenici, Pilon je svoju snagu pokazao i u usevu ječma. Sa ponosom napominjem da Pilon koriste i farmeri zemalja Evropske unije. Foligal Turbo P je noviji, izuzetno efikasan proizvod naše kompanije, namenjen pre svega za prevazilaženje stresnih uslova, podizanje otpornosti biljaka i povećanje prinosa pšenice. Primenom Foligal Turbo P pružamo pšenici sve neophodne uslove za postizanje visokih prinosa. Foligal Turbo P možemo primeniti od prvog kolenca pa sve do cvetanja pšenice. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.